Investicija vrijedna preko 2 miliona konvertibilnih maraka stigla je u Kalesiju. Ovako značajno investiranje na području naše općine svakako je od velike važnosti za pozitivan razvoj lokalne zajednice, te prilika da mladi dobiju posao u svojoj općini. Ukupno 15 osoba sa područja Kalesije dobilo je priliku za posao u kompaniji Junuzović Kopeks, koja je svečano otvorila savremeno opremljenu benzinsku pumpu. U sklopu benzinske pumpe nalazi se i autobuska stanica. Osman Hukić iz Stojišića jedan je od uposlenika. Zadovoljan što je postao dio tima ove kompanije, koja svojim radnicima želi obezbijediti što bolje uslove za rad, razvoj i edukaciju. Radim duži niz godina ovaj posao i evo sad sam zaposlenik Junuzović Kopeksa. Drago mi je, radujem se tome. Evo vidite, objekat je divan, predivno. Jedan takav objekat je Kalesiji trebao. I nadam se da će biti ok, sve da će biti dobro, da ćemo svi biti zadovoljni, kako mi, a tako i stanovništvo. Zbog boljih uslova koje su mi ponudili, ja sam prihvatio i nadam se da će biti ok, da ćemo sarađivati i da će biti sve u najboljem redu. Na dan otvorenja benzinska pumpa Junuzović Kopeksa prvi 100 posjetilaca pripremila je mnoge pogodnosti, kao i poklon gorivo u iznosu od 20 konvertibilnih maraka. Red je bio dug za točenje goriva. Neki od kupaca već su imali priliku točiti na ovoj pumpi, koje se nalaze u Lukavcu i Gračanici, te su istakli da su zadovoljni cijenama goriva i uslugom. Da li ste imali priliku prije da točite gorivo na Junuzović? Jesam. Svi su super, osoblje, gorivo je kvalitetno, prezadovoljan sam. Pa dobro, zadovoljno sve ovo sad, pa 20, pa uspio ću valjda dobijem to 20. Pa eto, dobro, ostav, popunit ću ovaj formular što sam dobio i tako, eto, ovo, pa ću dalje nastaviti, tu sam blizu. Sve je dobro kad imate nove benzinske otvaranje, novo gorivo, bolje gorivo za automobile. Automobil se manje kvare i samo jednom riječi, dobro je što je se otvorila. Benzinska pumpa je napravljena po evropskim standardima, a ovaj objekat je četvrti u nizu pomenute kompanije, s tim da je jedini koji u svom kompleksu ima benzinsku pumpu i autobusku stanicu. Osim toga, kupci mogu napraviti predah i odmoriti u kafe baru koji se nalazi u sklopu ovog kompleksa u Kalesiji, kao i mini market. Mi smo ponosni baš što smo u Kalesiji napravili ovaj kompleks, jer smo nekako osjetili da ovdje nedostaje, da nam nedostaje i autobuska stanica, a mislim pumpa je... kao pumpa, ima dosta pumpi, ali eto i mi smo se tu našli kao partneri sa ostalim. Načelnik Džafić je i opština Kalesija su nam izlazili u susret sa svom dokumentacijom koja nam je trebala, tako da je ovo išlo planiranim tokom i sve je završeno baš u rokovima kojima smo mi i predvidjeli. Kalesija do sad nije imala autobusne stanice i moram da kažem da ovo je jedna od najljepših benzinskih pumpi na području općine Kalesija. Ja ovom prilikom zaista želim da se zahvalim Kopeks Junuzoviću, to jest Amiru Junuzoviću, koji je zaista uložio ogromna sredstva, više od 3-4 miliona konvertibilnih maraka je uložio u Kalesiju. Ovom prilikom njemu i njegovoj porodici želim puno zdravlja i sreće i da nastavi dalje ovim tempom i ovim putem da razvija i našu Kalesiju i druge lokalne zajednice na području Federacije Bosne i Hercegovine. Benzinska pumpa sa najmodernijim, najsavremenijim izgledom u maloprodajnom objektu nudi vrhunsku uslugu i besprekornu kvalitetu proizvoda u svom asortimanu po najpovoljnijim cijenama autokozmetike. Ostvariti možete i dodatni popust na gorivo korištenjem kartice pogodnosti. Da biste postali vlasnik kartice, potrebno je da preuzmete brošuru na benzinskoj pumpi i ispunjenu predate uposlenicima, nakon čega vaša kartica ide u izradu. Novootvorena benzinska pumpa se nalazi na adresi Senada Hodžića Mehdina BB.